Još jednom pozdrav svima, dragi moji prijatelji, ja vas pozdravljam. Nastavljamo sa Novim Zavetom. Kolosanima poslanica, drugo poglavlje je na redu. I zapravo ona je poprilično kapitalna, nema previše poglavlja, ali su jako dobra, jako sadržajna i poruka je jako duboka, kao što smo vidjeli u prethodnom, pa evo krenut ćemo dalje sa ovim drugim poglavljem. Hoću naime da znate koliku borbu imam za vas i za one u Laodikeji i za sve koji nisu vidjeli moga telesnog lica. Jer apostol Pavle nije uspeo da baš sve crkve obiđe i onda on kaže hoću da znate koliku borbu imam. I oni koji su uključeni u propovedanje evanđelja, oni koji su uključeni u širenju dobre vesti, oni imaju ogromnu borbu da te ljude koje doseže Gospod kroz njegovu reč, da ih sačuvaju za Gospoda i da ih što je moguće više dovedu Hristu. I Laodikej za sve koji nisu vidjeli mog telesnog lica, da se njihova srca uteše i da sjedinjeni u ljubavi dođu do sveg bogatstva punog razumevanja, do poznanja tajne Božje Hrista. I zaista najveća želja svakog onog koji je apostol ili koji je propovednik ili koji propoveda reč Božju jeste da se srca uteše srca ljudi, da se sjedine u ljubavi međusobno, da dođu do svog bogatstva punog razumevanja. Jer ako ne razumemo bogatstvo reči Božje, ako ne razumemo kakva je istina Božja i ako ne spoznamo tajne Božje u Hristu, ipak je to tajna. Jer da se razumemo, mnogi ljudi su čuli tu vest, ali nisu prozreli u nju, nisu shvatili njenu dubinu, njen značaj, zato što su bili površni, zato što nisu bili zainteresovani. I mi vidimo zapravo da kada propovedamo Božju vest, kao što ja to činim u ovim mojim video emisijama, je zapravo svako ko to čini želi da tu tajnu Božju, istinu Božju, ono što je o Hristu, da približi ljudima. U kome je skriveno sve blago mudrosti i znanja. I znanje i mudrost nije skriveno u onom koji iznosi reč, nego u Hristu. I zato je najvažnije, nije bitan čovjek koji iznosi reč. Bitan je Hristos. U njemu je sakriveno, kaže apostol Pavle, sve blago mudrosti i znanja. I kada pronađemo Hrista, mi pronalazimo jedan rudnik, jedno bogatstvo, jedno blago koje prevazilazi sve što ovaj svet nudi. Jer ovaj svet nudi također velika blaga i velika bogatstva. Ali kada nam Bog otvori um i srce i kada se naš ego, naše ja povinuje Bogu i kada nam se otvore oči da vidimo to blago koje nebo nudi, koje je daleko vrednije nego svi gradovi, sve što postoji na ovome svetu, sve nekretnine, sve fabrike, svo zlato, sve što postoji, onda shvatamo da zapravo u Hristu imamo veće blago nego što se uopšte može zamisliti. I zapravo, da bi vidjeli to Božje blago, da bi vidjeli tu dubinu Božju, potrebno je da umremo svom egu, svome ja, i tek onda mi možemo da dobijemo, da nam se otvore duhovne oči, da vidimo lepotu toga. A ovo govorim da vas niko ne prevari nadgovorljivim rečima. I zaista vi ćete vidjeti, i svi vi koji počinjete da čitate Bibliju i krenete na web sajtu da istražujete i da čitate o Bibliji, da to proučavate, vi ćete vidjeti da imate različita tumačenja na isti tekst ili na različita značenja koja se pripisuju istom tekstu. I ovdje apostol Pavle kaže da vas niko ne prevari nadgovorljivim rečima. I onda se ljudi nadmudruju i ubeđuju da je ovo ovako ili da je ono onako. Međutim, kako znamo šta je istina? Hristus kaže, po rodovima njihovim poznaćete ih.
Jednostavno, ne može drvo dobro loše rodove rađati, ni drvo loše dobre rodove rađati. Po rodovima se mi prepoznajemo. Prema tome, ako neko tvrdi da ima Božju istinu, a ima jako loš duh, jako loše ponašanje, jako je loš kao čovjek, beži od njega i od te njegove istine. Jer ko zna ko je on i šta je on? Jer iako sam telom daleko od vas, duhom sam sa vama i radujem se gledajući vaš red i čvrstinu vaše vere u Hristu. I zaista, Pavle je dobijao jako dobre vesti o tim verujućim ljudima u Kolosima koji su bili puni ljubavi prema Bogu. Kako ste, dakle, primili Gospoda Ješua Hamošijah, Gospoda Hrista, tako i u njemu živite. Jedini način kako primamo Hrista u svoj život je verom i jedini način kako možemo živjeti poslušno Bogu je verom. Ukorenjeni i nazidani na njemu, utvrđeni u veri kako ste poučeni, izobilujući u zahvalnosti. Jednostavno, to što smo primili o Hristu u početku, to je što su oni primili, ostanite ukorenjeni i nazidani u Hristu. Ne u nekom drugom učenju, nego u Hristu. I u njemu živite. Utvrđeni u veri kako ste poučeni, izobilujući u zahvalnosti. Pazite da vas ko ne zarobi filozofijom i sujetnom prevarom po ljudskom predanju. Pazite da vas ko ne zarobi filozofijom, sujetnom prevarom po ljudskom predanju. I ono što danas najviše zbunjuje ljude, to je taj neki filozofski koncept gdje se sve svodi na nivo intelektualnog razglabanja. I tu je također problem ljudska predanja. I mnogi kažu, ali moji očevi, naši očevi su tako činili u prošlosti, zašto da mi to menjamo? To je naše predanje. Predanje je jedno, a istina je drugo. Istina je ono što je otkriveno u Hristu i u Božoj reči. Po svetskim stihijama, a ne po Hristu. I zapravo to su merila koja dolaze od sveta, a ne od Hrista. Najvažnija merila su koje je Hristus uspostavio i njih se trebamo držati. Jer u njemu telesno obitava sva punina božanstva. U kome? U Hristu. Šta obitava? Sva punina božanstva. I bez njega je nemoguće dobiti spasenje kroz nikakvu filozofiju, kroz nikakvo predanje, kroz ništa što postoji, samo kroz Hrista. A vi ste puni u njemu koji je glava svakog poglavarstva i vlasti. On je glava svega, Mesija Hristos. U njemu ste obrezani nerukotvorenim obrezanjem, to jest Duhom Svetim je naše srce obrezano u skidanju požudnoga tela. I zapravo kada nas Hristos obreže Duhom Svetim, mi živimo u jednom potpuno drugačijem svetu, u jednim potpuno drugačijim životom, imamo oprano telo, imamo oprani život i živimo u jednom životu kakav je Hristo živeo. Hristovim obrezanjem. I kad ste u krštenju, kada smo uronjeni u Hristu, s njim sahranjeni, dakle, kroz krštenje mi smo umrli sa Hristom, s njim sahranjeni, u njemu ste zajedno s njim i vaskrsnuti. Onda ako smo s njim sahranjeni, s njim smo i vaskrsnuti verom u delotvornu silu Božju koja ga je vaskrsao iz mrtvih. I zaista, kada smo jednaki s njim, jednakom smrću, kaže drugi prevod, bit ćemo jednaki s njim i u vaskrsenju, kako kaže ovdje, zajedno s njim vaskrsnuti verom u delotvornu silu Božju koji ga je vaskrsao iz mrtvih. Ako je evanđelje istina, ako je sila Božja istinita, onda je i sila Božja delotvorna u našem životu. Zašto u nekim životima, u životima nekih ljudi jeste delotvorna, u životima nekih ljudi nije delotvorna? Zato što
Neki ljudi nisu umrli sa Hristom. Nisu predali svoj stari život Hristu. Žele da ga zadrže i da žive u novi život. To nije moguće. Ili ćemo živjeti u tom starom grešnom životu, ili ćemo umreti zajedno sa Hristom tom grešnom životu i hodati u novi život. Nemoguće je zadržati jedan i drugi istovremeno. I vas, to je sve nas koji smo bili mrtvi zbog prestupa i neobrezanja našega tela, oživio je zajedno sa njim i oprostio nam sve prestupe. Mi koji smo bili mrtvi, mi smo oživljeni sa Hristom i oprošteni su nam prestupi na taj način što je izbrisao obaveznicu ili obveznicu koja je svojom odredbama bila protiv nas ukoliko je prikovavši na krst. E sada o čemu se tu zapravo radi? Ceo kupan ljudski rod koji je sagrešio, koji je nasledio Adamovu prirodu po pismima, po propisima, po Tori, je osuđen na smrt. Međutim, Hristos je uzeo na sebe svu tu osudu celokupne Tore koja je dolazi na jevrejski narod i na sve ostale ljude, jer da nema Tore ne bi ni znali da smo sagrešili, koja je bila protiv nas jer otkriva naše grehe, i uklonio je prikovavši sve to na krst. Hristos je na krstu prikovao osudu koja je protiv nas. On je razoružao poglavarstva i vlasti i javno ih osramotio i pobedio ih na njemu. Sve je pobeđeno na krstu Golgote. Krst je ključ spasenja. I sada neki kažu, ako je Hristos nas oslobodio zakona, onda on za nas više ne važi. Ne, zakon je i dalje važeći, ali njegova osuda za nas više ne važi, jer više nismo protivni tom zakonu, nego kada je to uništeno naše protivljenje, jer on je to uzeo na sebe i uništio na krst i dao nam novi život, jer Hristos nije bio podložan svemu tome. Zašto? Zato što on nije bio suprotan ničemu od svega toga. I kada je on to sve razapeo na krst, onda je, to jest uništio svojom smrću sve naše grehe, sve naše postupke, i kada je umro i vaskrso, on je nama obezbedio da mi možemo biti poslušni Bogu, i onda kada smo poslušni zakon koji je za neposlušnost, on više nema šta da radi sa nama jer mi smo usklađeni sa Božjom voljom. Da vas dakle niko ne osuđuje za jelo ili za piće ili za kakav praznik ili mladinu ili šabat. I ovo je jedan poznati tekst koji citiraju mnogi, kažu, pa evo vidite, tu lepo piše da nema više, da nas niko osuđuje za bilo šta od toga i za bilo kakav šabat, jer to za nas više ne važi. Zato što su svi ti praznici, te godišnje subote, a bilo ih je nekoliko tih praznika, ti praznici su padali često na drugi dan, ne na šabat, ali recimo ako padne na ponedeljak, Pasha, taj ponedeljak je slavljen kao šabat. Dakle, isti je postupak bio, isti je pristup bio kao da je šabatni dan. Ili praznik truba, ili praznik Jom Kipur, ili praznik obrtnih snopova. Svi ti praznici, tri puta godišnje su svi odrasli muškarci bili dužni da odu u Jerusalim da se poklone Bogu. I ti dani su padali ne samo na šabatni dan koji je ide u redosledu prvi, drugi, treći, četvrti, peti, šesti, sedmi dan je šabat, dan odmora, nego su to bile godišnje subote. I apostol Pavle kaže da vas više niko ne osuđuje za to, jer je to ispunjeno u Hristu, ti godišnji praznici. Međutim, niti za jelo, niti za piće, niti za kakav praznik, ovo je sve samo senka onoga što treba da dođe, a stvarnost je Hristos. I zapravo svi ti praznici, sve te službe koje su postojali u starozavetnom tekstu, koji su opisani u 2. Mojsijevoj, 3. Mojsijevoj, 4. i 5. Mojsijevoj, su senka onoga što treba da dođe. A šta je to što trebalo da dođe? Hristos je došao da ispuni tu senku, tu sliku, taj koncept koji je Bog otkrio preko tih praznika, taj plan spasenja, da bismo mi mogli dobiti spasenje. I sve to je ispunjeno u Hristu.
i niko da vas ne lišava nagrade, želeći da to postignete poniznošću i službom anđelima, upuštujući se u ono što bi rado video, nadimajući se uzalud svojim telesnim umom, a ne drži se glave od koje sve telo povezano i potpomognuto s glavcima i svezama raste rastom koji Bog daje. Postoje oni koji su pokušavali da vrate ljude, da sada oni opet moraju imati obredna pranja, da moraju imati ovo, da moraju imati ono. Međutim, u Hristu je to našlo svoje ispunjenje. On kaže da vas oni ne zarobe time, da jednostavno da se i ne drži se glave od koje je sve telo povezano i potpomognuto s glavcima i sveza raste rastom koji Bog daje. To jest, Hristos je glava crkve i sada je potpuno drugačije u Novome Zavetu ono što smo dobili kroz Hrista, kroz spasenje. Ako ste se smrću sa Hristom oslobodili svetskih stihija, to jest svetskog načina života, zašto dozvoljavate da vam se određuju propisi kao da živite u ovome svetu? Ako smo umrli sa Hristom, ako hodamo u novom životu, zašto je potrebno sada da pokušamo na bilo koji način da ponovo kroz neko obredna pranja, kroz neke simbole koji su bili poznati u judejskoj praksi, da to ponovo pokušavamo tako da živimo? Jednostavno, to nema nikakvog smisla. Ne dohvati, niti okusi, niti dotiči, što sve upotrebom propada, shodno ljudskim zapovestima i naukama. Sve ovo izgleda mudrost koja se sastoji u samovoljnoj pobožnosti i poniznosti, nepoštednoj strogosti prema telu, a ne u čemu častom, već samo radi zadovoljenja ploti. I zapravo, to i danas postoji. Mi živimo u novom životu verom kroz Hrista, kroz njegovu krv koja nas istinski čisti. Međutim, s druge pak strane, neki kažu, ne, ti moraš, to ne smeš da dodirneš, ovo ne smeš da uradiš, ono ne smeš, moraš da se boriš, moraš ovo, moraš ono. I onda je fokus na ono što mi moramo. I kada mi radimo ono što moramo, onda ne dozvoljavamo zapravo Duhu Svetome da radi u nama, ne dozvoljavamo Duhu Svetome da nas preporodi i da stavi taj novi Hristov život u našem srcu. I onda se nalazimo zapravo u prilično neizvesnoj, teškoj situaciji, jer hteti imamo, a činiti ne nalazimo. I onda kao apostol Pavle izgovaramo te reči, ja nesrećni čovjek, ko će me izbaviti iz tela smrti ove? I zato je to velika borba, zato što nas đavo stalno kuša. Prvo nas kuša da ne dođemo Bogu, onda kad dođemo Bogu, on kaže, a ti nisi dobar, treba da radiš to i to da bi te Bog voleo. I to je njegova priča. Međutim, u Hristu smo mi već sve dobili, on nas već voli, već nas je sve spasao i ne treba da uradimo ništa da bi nas on voleo. Sve što treba da uradimo je iz zahvalnosti prema njemu, zato što nas on voli, iz zahvalnosti prema njemu što smo dobili novi život, novi um i novo srce. I to nije pitanje da moramo, nego pitanje je što volimo i što hoćemo. I ogromna je razlika između morati i voleti. I najveći problem danas kod hrišćana je što mnogo toga rade što oni misle da to moraju, a ne zato što to vole i zato što misle da ako urade to što moraju, da će ih to dovesti u nebo, a to ih nikada neće dovesti u nebo, nego će biti sve vreme hrišćani i bit će izgubljeni na kraju. I to je najgora stvar u celoj toj priči. Sve što radimo sa Bogom i u odnosu sa Bogom treba da bude iz ljubavi, jer je Bog ljubav. Ako nema ljubavi, to što radimo nema nikakvog smisla i nikakve svrhe. Tako da, dragi moji prijatelji, imamo dve zamke. Imamo prvu zamku da ljudi uopšte ne veruju u Boga i ona prilično uspešno drže ljude u tami, u propasti. Imamo drugu zamku kada se ljudi okrenu ka Bogu, onda im đavo kaže, a sada moraš to, sve to moraš da uradiš da bi dobio spasenje. Moraš. I onda ljudi se trude celog života da urade i ne dostižu ništa od toga i onda kažu, ja nesrećan, kako ću biti spašen? Jer ne rade iz ljubavi prema Bogu, nego iz moranja prema Bogu. Najvažnije je da ne slušamo šta nam đavo kaže, nego šta nam Gospod kaže i njegove reči. I upravo apostol Pavle, Kološanima poslanici, govori o tome, o toj Sotoninoj zamci koji želi da nas zarobi, koji želi da nas uhvati, koji želi da nas
da radimo za Boga nešto, ali zato što moramo, ne zato što ga volimo, zato što je on strogi Bog i zato što je on vrlo strašan, i ako ne radimo tako što moramo, onda nas on neće voleti i onda ljudi pokušavaju da se upodobe Bogu da bi ih voleo, a on nas je voleo još dok smo, jer je Bog tako zavoleo svet, jer je Bog nas voleo dok smo još bili bezbožnici, dok smo bili daleko od njega, i da je dao svog sina za nas takve bezbožne i umro je za nas takve bezbožne da bi mi dobili dar večnog života. Prema tome, mi ne moramo da se upodobimo Bogu da nas voli, jer on nas već voli, već treba ono što činimo da činimo iz ljubavi, a kada činimo nešto iz ljubavi, onda to činimo sa radošću i to nije teško. Jer, evo primjera radi, kratko možda divergencija od ovoga što sada govorim. Kada je Jakov došao kod svog brata od njegove majke, kod Lavana, i tamo je bila njegova čerka, koja je bila, imao je dve čerke, ali jedna bila jako lepa u kojoj se on zaljubio, i pitao je svog brata, svoje sestre Lavana, šta treba da uradi da bi dobio njegovu čerku. On kaže, pa eto da mi služiš 7 godina i onda ću ti je dati nakon 7 godina. Jakov je 7 godina služio za ženu koju je jako voleo i njemu je to prošlo kao trenutak. Znači, jednostavno nije imao nije mu bilo teško da služi jer je tu bila ona koju on jako voli. Međutim, šta se desilo? Desilo se to, dakle, da kada se trebao ženiti sa Revekom, on mu je podmetnuo, Lavan mu je podmetnuo Rahilju, njegovu stariju čerku, pa je morao da služi još sedam godina, a 7 dana kasnije dobio i onu za koju je bio služio. I poenta je u tome zapravo da kada mi nešto volimo, da nam to nije teško. I kada mi volimo Boga, ništa što nam Bog traži od nas neće biti teško da uradimo za njega. Sve ćemo to raditi iz ljubavi, a ne zato što moramo. I neka vas Gospod blagoslovi da ako izaberete da mu služite, da to bude iz ljubavi, a ne iz moranja. Blagosloven da si, Gospode, Bože silni, sveti, svemogući, za tvoju ljubav koju si pokazao prema nama, dok smo još bili bezbožni, dok smo još bili daleko od tebe i hvala ti što si umro za nas, što si platio visoku cenu za naše grehe, i ti nas blagoslovi da ti služimo iz ljubavi, da ti služimo iz celoga srca, da budemo tvoji celim bićem i celim srcem i da te možemo proslaviti u svojim životima. Sačuvaj nas od filozofije ovoga sveta, od onih koji nas žele zarobiti u filozofiju i mudrovanje ovoga sveta, već da živimo na slavu tebi i da živimo u radosti u služenju tvoje reči. Ovo smo te molili u Hristovo ime večno. Amen. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.